U akciji Kristal ubijeljeni zajedno sa grupom koja je pala u društvu starletitijene iPhone uhapšena je i sarajevski žestoki momak Elvis Hodžić. On je poznati po brojnim oružanim obračunima u kojima je i sam ranjevan. Pre nekoliko godina teško je povređen u pucnjevi koja se desila u klubu Bad u sarajevskom naselju Breka. Poznat je kao jedan od aktera pucnjeva u sarajevskom klubu Inkognito, sklopio sa tužilaštvom sporazum o priznanju krivice te je osuđen na godinu i 10 meseci zatvora zbog pokušaja ubistva Fatmira Mujaja u Inkognito 2008. godine. U sudu u Sarajevu Elvisu Hodžiću se sudilo za nanošenje teških telesnih povreda, izazivanje opšte opasnosti i nedozvoljeno držanje oružja. Hodžić je bio optužen da je 29. septembra 2007. godine u Sarajevskoj ulici Ferhadija u društvu Amira Pašića Fače i Alena Grbe ispalio više hitaca iz pištolja u pravcu noge Amiru Kasumiću. Tom prilikom jedan od hitaca pogodio je Kasumića u levu potkolenicu, nanivši mu teške telesne povrede.